E sada, a, ako se setimo istorijskih okolnosti kraja 20. veka, dakle, država je u rasulu, društvo je u, u, u rasulu, a, porazi na sve, na sve strane, sankcije, urušavanje svih vrednosti i vi omladinu vraćate na temelje tradicionalnih vrednosti, vere, nacije, patriotizma, kada je svo, svo to troje ovaj, kompromitovano, otuđeno i nekako bez sadržaja. Možda upravo zato. I dobro ste to primetili. Možda je to i bio jedan od ključnih motiva zašto smo se opredelili za stvaranje dveri, baš zato što nam je bilo muka od kompromitovanja nacionalne ideje u Srba. Jel vidite, tih 90. godina mnogo je bilo onih koji su samo na rečima bili patriote, koji su patriotizam koristili u stranačke lične interese, koji su poput onih četnika iz Bulajićevih filmova zapravo bili karikatura patriotizma od e, Vuka Draškovića do raznih drugih prevaranata i rekao bih e, potpunih lažnjaka na toj srpskoj patriotskoj političkoj sceni imali smo e, niz onih koji su zapravo kompromitovali taj pravi patriotski osjećaj i te prave patriotske ideale. A sa druge strane imali smo jednu tendenciju koja je nakon 5. oktobra 2000. bila posebno izražena, to se tada zvalo denacifikacija. Kao Srbi su odgovorni za ratove, Srbi su zločinci, Srbi su genocida narod, Srbe treba denacifikovati po uzoru na Nemačku posle drugog svjetskog rata. To je za nas bila jedna jedna jeziva stvar protiv koje smo se zaista suprostavljali svim našim skromnim snagama u to vreme, smatrali smo da je to zaista jedna monstruozna neistina, da bez obzira na zločine koje možda neko činio sa naše strane, ne može čitav jedan narod biti optužen za tako nešto i to posebno narod koji preživeo višestruki genocid u 20. veku. I u tom smislu to je bio neki drugi motiv, dakle, da na neki način budemo jedna kontrateža tom prozapadnom nevladinom sektoru koji je bujao 90-ih, a apsolutno postao dominantan 2000-ih u Srbiji. Znači, s jedne strane smo se, opet kažem, borili proti tog lažnog nacionalizma tadašnje vlasti, a i mnogih u tadašnjoj opoziciji, a sa druge strane protiv tog nametanja osjećaja krivice srpskom narodu koje je dolazilo iz tih prozapadnih nevladinih i političkih krugova. I do dana današnjeg mi smo negde ostali na toj vetrometini da se borimo, upravo ovo što ste vi primetili, za taj autentičan patriotski glas. Za nas nema patriotizma bez duhovnih i moralnih osnova. Za nas je pronalazak crkve i crkvenog pogleda na svet zapravo bio to ključno otkriće u tim nesrećim 90-im, kada su se izgubile sve vrednosti, kada su starlete i kriminalci postali ideali omladine, kada je se posto urušilo sve što je postojalo kao neka tradicija u našem narodu, mi smo smatrali da je jedino povratak toj tradiciji rešenje svih naših problema.